Sportski savez grada Šapca je institucija koja u svojim redovima ima oko 5000 registrovanih sportista u 116 klubova i 16 sportskih udruženja i društava, a članstva imaju i dva gradska granska saveza. U 2016. godini Kancelarija Saveza je obavljala knjigovodstvene poslove za 30 sportskih organizacija, pružala sve vrste pravno-administrativne pomoći članovima Saveza, organizovala školska takmičenja i učestvovala u realizaciji projekata koji imaju za cilj popularizaciju sporta. Već u februaru mesecu održano je prvenstvo Srbije u krosu, čiji su organizatori bili Atletski savez Srbije i atletski klub Ašk Tempo pod pokroviteljstvom grada Šapca. Održano je 12 trka od najmlađih pionira i pionirki do seniora i seniorki, a kroz cilj je prošlo 250 takmičara iz 39 klubova. Na programu je bilo ukupno 12 trka. U 2016. godini Savez je organizovao 32 školska takmičenja predviđena kalendarom Ministarstva prosvete, i to 21 gradsko, 10 okružnih i jedno međuokružno takmičenje. Učešće je uzelo 2540 učenika. Sportski savez je u saradnji sa odbojkaškim klubom Zaslon organizovao međunarodnu akciju Dan više za odbojku, koja je imala za cilj popularizaciju ovog sporta, a podržana je i od strane Evropske odbojkaške federacije. U 130 gradova u Srbiji osnovci i srednjoškolci uz podršku odbojkaških klubova izašli su na teren družeći se uz ovaj sport. Centralno mesto dešavanja u našem gradu bilo je u Šabačkoj gimnaziji, ali i na još 4 lokacije u gradu. U osnovnim školama je Jevrem Obrenović, Laza Lazarević, Nikolaj Velimirović i Stojan Novaković, a učešće je uzelo oko 300 učenika. Šabac je bio jedan od 26 gradova kroz koji je pronet olimpijski plamen 10. školske olimpijade koja je održana u Vranju. Plamen je doneo kajakaš Bojan Milinković. U organizaciji Saveza za školski sport, Sportskog saveza Šapca i gradske uprave danas je u naš grad stigao olimpijski plamen koji je doneo najbolji mladi sportista Šapca, kajakaš Bojan Milinković. Olimpijski plamen se potom našao u rukama stonotenisera Milana Manojlovića, učenika ekonomsko-trgovinske škole i jednog od učesnika školske olimpijade u Vranju. Manifestacija je održana na gradskom trgu u prisustvu mnogobrojnih predstavnika sportskih kolektiva grada, kao i učesnika školske olimpijade koji su već izborili plasman za ovo takmičenje. Nakon svečane ceremonije održan je prikaz sportova šabačkih klubova, Mačve, Metaloplastike, Medicinara, Zaslona, Košarkaškog kluba Šabac, Bokserskog kluba Mačva, kao i predškolske ustanove Naše dete i polaznika programa Rasti zdravo sport u škole. Svoj pečat ovoj manifestaciji dali su i Studio Zoom Nika Stars i Deči Horić muzičke škole Mihajlo Vuk Dragović. I naši najmlađi sugrađani imali su svoje olimpijske igre. Pod pokroviteljstvom grada na stadionu fudbalskog kluba Mačva, predškolska ustanova Naše dete uz pomoć Sportskog saveza organizovala je olimpijske igre predškolaca pod nazivom Zajedno do medalje. Već tradicionalno male olimpijske igre koje organizuje predškolska ustanova Naše dete okupe veliki broj takmičara iz svih šabačkih vrtića, ali i roditelja i drugara koji svoju podršku daju sa tribina. Stadion Mačve je danas bio olimpijski, a 110 mališana se takmičilo u 5 disciplina. Trčanje, poligoni, skakanje u džakovima kao i nadvlačenje konopca samo su neke od disciplina koje su izazvale posebnu pažnju. Borilo se svim snagama, a pobednici su bili svi učesnici. Medalje oko vrata su nekima možda prve, a za neke verovatno označavaju i početak buduće sportske karijere. Možda se među ovim mališanima upravo kriju novi veliki šampioni. Šabac je u 2016. godini bio domaćin završnice rukometnog kupa Srbije. Nakon 30 godina ovaj trofej je ponovo došao u ruke rukometaša Metaloplastike, koji su u finalu savladali Vojvodinu sa 26-24. Uz ove dve ekipe u završnici su još igrali Spartak Vojput i Partizan, a po oceni takmičara i rukometnih radnika ovo je jedna od najboljih organizacija ove manifestacije. Treba napomenuti da su pomoć u organizaciji dali grad Šabac, javno preduzeće Sportski centar, zatim rukometni klub Metaloplastika, Sportski savez, Rukometni savez Srbije, kao i kompanije Holiday D.O., Bex Express, Axe Drive, DPS Class, Agrar Petrović, Juprom i kompanija Dunav Osiguranje. Ovu manifestaciju videlo je oko 4.500 gledalaca za dva dana takmičenja.
U olimpijskoj godini u susret igrama u Riju na gradskom trgu realizovan je projekat Olimpijski karneval. Svojim prisustvom ovu manifestaciju uveličao je naš olimpijac, kajakaš Nebojša Grujić. To je jedna prelepa manifestacija koju je naš olimpijski komitet u saradnji sa Vojvođanskom bankom organizovala u Šapcu i meni je iskreno drago što sam iz svih sportista našao se da predvodim tu ekipu. Drago mi je što se naš grad odazvao u velikom broju, što je bilo dosta učesnika. Novci šabačkih škola, njih 240, su nakon dobijenih instrukcija izvodili plesne korake pred članovima stručnog žirija koji je odabrao najbolje. Šabac se potrudio da bude dobar domaćin i ja se nadam da će svi gosti biti zadovoljni i otići zadovoljni iz Šapca. Bilo je dosta dece, bili su razigrani i ja se nadam da je ovo bio jedan lep događaj za Šapac. Na petom međunarodnom festivalu sportskog filma koji je održan na Zlatiboru učestvovala je i delegacija grada Šapca i Sportskog saveza koju su predvodili Dragan Nikolić, član gradskog veća zadužen za sport, i Veselin Vuković, predsjednik Sportskog saveza. Ovom prilikom projektovan je film Rukometni vanzemaljci, koji je nagrađen za film o sportskim legendama, dok je gradu Šapcu uručeno priznanje za izuzetan doprinos srpskom sportu. 11. seoske olimpijske igre u 2016. godini organizovane su na Letnikovcu. Pokrovitelj je grad Šabac, a tehnički organizator Sportski savez. Veliku pomoć u organizaciji dali su osnovna škola Stojan Novaković, predškolska ustanova Naše dete, Dom zdravlja Šabac, služba hitne pomoći, javna preduzeća Vodovod i Stari grad, kao i samostalna ugostiteljska radnja Žare. Učestvovalo je 35 seoskih mesnih zajednica sa teritorije grada sa oko 1600 takmičara koji su se nadmetali u 14 sportskih disciplina. Sveukupni pobednik bila je mesna zajednica Mačvanski Pričinović. Nakon tri dana takmičenja završene su 11. seoske olimpijske igre koje su ove godine održane na Letnikovcu. Nedelja je bila predviđena za finalne susrete u odbojci, rukometu, malom fudbalu i nadvlačenju konopca, a nakon sabiranja svih rezultata dobijeni su i pobednici u svih 14 disciplina, kao i sveukupni pobednik. Predsednik organizacionog odbora Sreten Radovanović kaže da je sve proteklo u najboljem redu i da je Letnikovac bio dobar domaćin. Prvo mesto osvojio je Mašanski Pričinović, drugo mesto otvorio Majur i treće mesto je Jevremova. Učestvalo je oko 1600 učesnika u 35 mesnih zajednica u 14 disciplina. Učešćem oko 1600 takmičara iz 35 mesnih zajednica u 14 sportskih disciplina uspešno su završene 11. seoske olimpijske igre. Peti međunarodni sajam sporta, koji je imao slogan Sport je zakon, održan je krajem novembra, a okupio je 40 teritorijalnih sportskih saveza, 86 nacionalnih granskih, najvažnije sportske visokoškolske ustanove i predstavnike najznačajnijih sportskih institucija u zemlji. I Sportski savez grada Šapca bio je jedan od izlagača. Svečanom otvaranju, pored mnogobrojnih reprezentativaca, bivših sportskih asova, trenera, sportskih radnika i ljubitelja sporta, prisustvovali su i predstavnici Ujedinjenih nacija, kao i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić. Sportski savez Šapca već četvrtu godinu za redom predstavlja programe koji su od posebnog značaja kod nas, pa je tako bilo i ovoga puta. Sreli smo i mnogo prijatelja koji su znali da uvek pohvale kad je rad oko sporta u pitanju u Šapcu i mislim da je to još jedan dokaz da šabački sport ima budućnost, da ima način da se izbori sa ekonomskim teškoćama u kojima se nalazi ceo sport i mislim da je bitno da nastavimo sa dobrom organizacijom i dobrim raspodelom ili rasporedom tih sredstava koje grad obezbeđuje. Šabac je grad sporta, a koliko je važno biti deo ovakve manifestacije, razmenjivati iskustva i sticati nova znanja, pokazuje i zainteresovanost zvaničnika grada Šapca, koji su takođe pomno pratili sajamske inovacije. Mislim da šabački sport beleži dobre rezultate ove godine. Ono što svi zajedno treba da se potrudimo jeste da u naredne godine radimo kako na dobrim rezultatima, tako i na infrastrukturi. Mislim da to jedno drugo mora da prati. Ono što smo već najavili od sledeće godine jeste da se veće pažnje obrati na školski sport. Tako da sve u svemu jedna prilika da se družimo, da prikažemo ono što Šabac radi i da
pokažemo ono što zaista jeste, a to da je Šabac grad sport. I 2016. godinu obeležili su sjajni rezultati šabačkih sportista, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. A posebno se ističu šabački olimpijci i njihovi treneri, koji su dobrim rezultatima još jednom pokazali da je Šabac ne samo sportski, već i šampionski grad.